on je svake godine milijardu veći u odnosu na prošlu godinu. I prošle godine bio milijardu veći u odnosu na prethodnu i ove godine je preko milijarde veći u odnosu na 2021. I šta do toga dovodi? Naravno, veći broj zaposlenih, kao što je i gradonačelnica u nekim svojim izlaganjima rekla, da smo sada stvarno na jednom istorijskom minimumu po broju nezaposlenih lica. Porez na zarade je osnov budžeta i sada prvi put ove godine prelazi 50% od budžeta. Drugi po značaju je porez na imovinu, koji je skoro 20% od ukupnog budžeta. Sledeći, ja bih vrlo ovako sa radošću istakla, s obzirom da se u Nišu ovoliko gradi i radi, da na svakom koraku niču nove zgrade, da su gradilište na sve strane, da i od toga grad ima svoje benefite, odnosno ima prihod, a to je prihod od doprinosa za uređivanje građevinskog zemljišta, koji je sada negde oko 600 i nešto miliona, a je planiran za narednu godinu 700 i nešto miliona. Tako da i on se polako približava nekakoj cifri koja je vrlo značajna za ovaj grad. Znate kako, ranije je taj prihod bio 200 miliona pre par godina. Nije se radilo, ništa se nije gradilo. Ako se gradilo, to su bile neke, da kažem, mali iznosi.